brojnim manifestacijama i u prijedoru se obilježava Međunarodni dan muzeja. Sa Muzejom Kozare u dio aktivnosti i organizaciju uključena je i Agencija lokalne demokratije. Nastavljamo u stvari sa serijom intervjua naših građana predorskih koje radimo već dugi niz godina, 17 godina. Međutim, u zadnjih šest mjeseci smo u saradnji sa Agencijom lokalne demokratije u tom projektu koji između ostalog podrazumijeva uzimanje intervjua sa, od predrčana, građana predrskih, koji će u stvari u nekoj budućnosti biti jako dobar dokumentarni materijal za nekoga ko bude istraživao istoriju našeg grada. Na Međunarodni dan muzeja intervjue uzimaju pred učenicima Prijedorske gimnazije. Oni će uživo moći da čuju neke važne detalje o istoriji naše grada. Soradnja gimnazije i muzeja izuzetno traje zaista godinama. Kažem, od kada znam da radim u gimnaziji, uvijek imamo neke oblike saradnje sa muzejom i oni su vrlo uspišni i funkcionalni. Tako i ovaj projekat, znate sami kako otprilike izgleda format nastave bilo kog predmeta pa i istorije, živa svjedočenja koje danas imamo priliku čuti od naših sugrađana o prošlosti naše grada, pogotovo uzevši u obzir da u program temu istorije za gimnaziju i uopšte lokalna istorija je mnogo manje naglašena u odnosu na ovu nacionalnu i opštu. Ovo su vrlo dragocjene iskustva i saznanja koje naši učenici dobijaju. O prošlim vremenima i istoriji Prijedora učenicima gimnazije govorio je bivši profesor Ismet Katarđić. Učenici su obišli i neke znamenitosti u gradu. Ovaj moj dio koji se odnosi na obilazak kulturno-istorijskog nasljeđa grada Prijedora, prije svega počet ćemo u našem dvorištu, pričamo o našoj zgradi koja je jedna najstarija za ostrugarskog perioda, onda ćemo krenuti u jednu kratku šetnju koja će trajati jednu sat i pol. I nije tako kratka. Ovaj, Obićemo sve značajnije objekte, znači u blizini govorit ćemo o spomenicima, o građevinama, javnim, privatnim. Obilazak je završeno u parku na Pećanima gdje su djeca imala priliku da kod obilježja čuju nešto više o danu grada i ljudima koji su živote dali za slobodu. Projekat kojim će biti obuhvaćeno šest grupa učenika traje do kraja maja.